276 stambenih jedinica u Veterniku bit će dato u zakup na određeno vreme sa mogućnošću kupovine u okviru podprojekta 4.5 regionalnog stambenog programa koji se realizuje u saradnji sa Komisarijatom za izbjeglice i migracije Republike Srbije a finansira donatorskim sredstvima. Komisija za izbor korisnika tih 276 stambenih jedinica koju je formirao Gradnovi Sad obradila je ukupno 692 prijave i za mesec dana bit će urađeno bodo a ubrzo i formiranje konačne liste. Pored izgradnje stanova u Veterniku, Gradnovi Sad će do kraja godine aplicirati i za sredstva za izgradnju 152 stana na još jednoj lokaciji u nasilju Futog. Nakon realizacije ta dva projekta, konačno stampeno izbrinjavanje dobit će 428 porodica izbjeglih lica koja žive na teritoriji Novog Sada. Grad Novi Sad nastavlja realizaciju i drugih projekata pomoći izbeglim licima u integraciji i stambenom zbrinjavanju To su u programi dodale paketa građevinskog materijala, kupovine montažnih i seoskih kuća. Prema posljednjoj evidenciji na teritoriji grada Novog Sada živi gotovo 27.000 lica koja imaju status izbeglog lica sa boravkom u Novom Sadu i nešto više od 25.000 izbeglica koja su umeđu vremenu stekle ličnu kartu Novog Sada, ali također imaju pravo na pomoću u integraciji i stampenom izbrinjavanju.